Uvaženi gledaoci, dobro vam veče. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. U nastavku gledamo vijesti dana za 19. novembar. Bivšem direktoru uprave policije Slavku Stojanoviću i Nikšićaninu Igoru Baćoviću određen pritvor do 30 dana. Činjenica da se u pritvoru nalaze dva bivša direktora uprave policije najbolji je dokaz da je bivši crnogorski režim, na čijem je čelu bio Milo Đukanović, bio u sprezi sa kriminalom, izjavila poslanica koalicije za budućnost Crne Gore Maja Vukićević. Sve vrste goriva pojeftiniće od utorka za 1 do 6 centi, saznaje portal Adria iz udruženja naftnih kompanija. U ponedeljak promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, uveče jače na oblačenje sa zapada. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović boravit će 20. i 21. novembra u zvaničnoj posjeti Saveznoj Republici Njemačkoj na poziv predsjednika te zemlje Frank-Waltera Steinmeiera. Predsjednik Milatović biće dočekan uz najviše državne počasti u dvorcu Belvi, gdje je predviđen sastanak predsjednika Milatovića i Steinmeiera, zatim i bilateralni sastanak delegacija dvije države. U okviru posjete Njemačkoj, predsjednik Milatović biće gost Njemačkog društva za vanjsku politiku, a sastaće se i sa predstavnicima Istočnog odbora Njemačke privrede. Teme razgovora biće jačanje bilateralne političke i ekonomske saradnje između država, kao i podrška Njemačke kao značajnog partnera i saveznika u ubrzanju evropskog puta Crne Gore. Bivšem direktoru uprave policije Slavku Stojanoviću i Nikšićaninu Igoru Baćoviću određen je pritvor do 30 dana nakon saslušanja u Višem sudu u Podgorici. Odluka je donijeta danas poslije saslušanja. Stojanović se tereti za zloupotrebu službenog položaja i krijumčarenje. On je na saslušanju negirao krivicu. Osim Stojanovića, juče je uhapšen Igor Baćović iz Nikšića, ovlašćeno lice u firmi za transport. Njemu se na teret stavlja krivično djelo krijumčarenje, koje je sinoć u saslušanju u specijalnom državnom tužilaštvu negirao. Slijede i ostale vijesti i aktuelnosti. Da se godinama govorilo o kontroverznom nikšićkom biznismenu Branislavu Branu Mićunoviću i povezanosti sa kriminalom i korupcijom, potvrdile su Sjedinjene Američke Države. Mišljenja je potpredsjednik vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju Momo Koprivica. Pored Mićunovića, SAD su uvele sankcije i za Miodraga Davidovića. Država kaže ne smije sjedjeti skrštenih ruku, pa i od domaćih nadležnih organa očekuje reakciju. Imajući u vidu navedeno od strane naših savezničkih država SAD-a i najvažnijeg spoljnopolitičkog partnera, imajući u vidu i ono što je Fond obavještajnih podataka naših bezbjednostnih organa, očekujem da oni preduzmu odgovarajuće aktivnosti i mjere kako bi se došlo i do dokaza u krivično-pravnom smislu za ove stvari i kako bi se to procesuiralo i svako snosio konsekvence za svoje nezakonito postupanje. Niko ne smije biti izuzet od pravne države i niko ne smije biti pošteđen, kazao je Koprivica. Činjenica da se u pritvoru nalaze dva bivša direktora uprave policije najbolji je dokaz da je bivši crnogorski režim, na čijem je čelu bio Milo Đukanović, bio u sprezi sa kriminalom, kazala je poslanica Koalicije za budućnost Crne Gore i potpredsjednica Demokratske narodne partije Maja Vukićević. I pravosuđe i policija su, kako je istakla Vukićević, pod upravom Đukanovića bili stavljeni u službu kriminala i ovih dana vidimo brojne dokaze. Ne treba zaboraviti represiju koju je crnogorska policija sprovodila, a crnogorsko pravosuđe štitilo, pa tako niko nije odgovarao za brojna prebijanja političkih protivnika Mila Đukanovića, naglasila je Vukićević, dodajući da vjeruje da je ovo tek početak, jer ima, kako je kazao,
pokazala još dosta zaslužnih vojnika Đukanovićevog režima koji treba da odgovaraju. Koordinator alternative Vesko Pejak ocijenio je u intervju za portal Adria da je najviše kupljenih diploma u Ministarstvu unutrašnjih poslova. On dodaje da je došlo takvo vrijeme da nas liječe kozmetičarke, a brane na sudu ljudi bez osnovne škole sa lažnim diplomama pravnika. Pejak naglašava i da je aktuelni premijer Milojko Spajić obećao da će se pozabaviti ovim problemom te da se nada da će održati riječ. Izmjene Ustava Crne Gore i određenih zakonskih normi osnovni su preduslov kako bi se uveo proces provjere imovine sudija i tužilaca, ocijenjeno je u analizi stvaranja uslova za uvođenje procesa vetinga u pravosuđu. Upravo zbog toga kako su za dan pojasnili iz Ministarstva pravde, još nije formirana komisija za sprovođenje procesa vetinga. Kroz proces vetinga planirano je da se izvrši provjera imovine nosilaca sudijskih i tužilačkih funkcija u posljednjih 15 godina. Ideja o uvođenju procesa vetinga potekla je od doskorašnjeg ministra pravde Marka Kovača. Zabrinjavaju stavovi i aktivnosti državnih čelnika i rukovodilaca u energetskom sektoru, koji su često kontradiktorni u suprotnosti najboljim praksama i rješenjima i koji mogu umanjiti dugoročne pozitivne efekte za iznose i do desetine milijardi eura, a realizacija pogrešnih projekata može dovesti do štete i od nekoliko milijardi eura, ocijenio je profesor doktor Branko Radulović. Takvo neznanje ili zlu namjeru Crna Gora ne bi mogla preživjeti, posebno što energija direktno utiče ne samo na financijsko stanje, već i na našu biološku egzistenciju, kao i to da je ovo posljednji resurs koji nije devastiran ili uništen. Premijeru Spajiću i ministre Mujoviću, vi ste direktno odgovorni za budućnost energetskog sektora. Odgovornost leži na poslanicima, a posebno na naučnoj zajednici i civilnom sektoru, poručio je Radulović. Anksioznost je često samo uvod u depresiju, odnosno znak da naš organizam nešto trpi, kazala je za televiziju Adria specijalistkinja psihijatrije doktorka Maida Burđović, govoreći o depresiji i anksioznosti kao bolestima savremenog društva. Burđović naglašava da nas često napetost koja je prisutna u našem svakodnevnom životu tjera da neke stvari mijenjamo, ali kada ta napetost počne da nas parališe, onda je to jasan znak patologije kojoj je potrebno liječenje. Za depresiju i anksioznost kažemo da su moderne bolesti. Koliko smo depresivni kao društvo, koliko dovoljno glasno i odlučno govorimo o tome, koliko smo spremni da pomognemo sebi i kada detektujemo da imamo problem i koje su uzročno-posljedične veze između depresije i anksioznosti, razgovarali smo sa specijalistkinjom psihijatrije doktorkom Maidom Burđović. Kada pričamo o Crnogorcima i uopšteno o njihovom mentalnim obilježnjima, ne možemo pričati da ne pomenemo jedini pravi po meni naučno-istraživački rad koji je uradio Todor Vaković i opisao u svojoj knjizi Depresivni optimizam Crnogoraca. Nekako se čini da zaista kroz mnoge situacije životne okolnosti tu depresivnu crtu reagovanja pokazuju i ono što je sigurno, ona je nečim uslovljena. Zaista nije bez razloga. Čak u novijoj istoriji Crne Gore svjedočimo tolikim turbulencijama da mi nekako ta iskustva, ako predočimo i pogledamo i negdje u davnoj našoj prošlosti, ne možemo da se pohvalimo nekim periodima dugoročnog nekog blagostanja na ovim prostorima. Burđović ističe da anksioznost često samo uvod u depresiju. Anksioznost sama po sebi ne mora uvijek da bude toliko kao neki patološki entitet koji jeste za tretman, ali je uvijek znak da se treba obratiti pažnja da naš organizam nešto trpi.
vrlo često ta napetost koja je prisutna u svakodnevnici nas tjera da neke stvari mijenjamo, ali kada dođemo do nivoa te napetosti, da nas ona parališe, da prosto više mislimo o njoj nego o bilo čemu drugom, onda je to zaista znak jedne patologije koja jeste za tretman i za liječenje. Jedna od možda najpreciznijih, najpopularnijih objašnjenja i definicija anksioznosti je bezrazložno strahovanje. Briga, napetost i tenzija koju teško možemo kontrolisati, a tiče se uglavnom budućnosti. Složit ću se, Irena, sa vama, apsolutno razlika između realnog i objektivnog straha i anksioznosti u tome što je ovdje strah iracionalan. Znači, osjećamo ga i kad treba i kad ne treba, ali poenta u cijeloj priči je intenzitet straha, koji zaista može da varira od strepnje, znači blago uzbuđenje, pa do same panike koja je jako intenzivna, da ne pričamo o nekim ekstremnim stanjima straha koji su prisutni kod nekih takozvanih psihotičnih stanja. To je onda kvalitet napetosti takav da gubimo razum, odnosno prosto je realitet izmijenjen kod te osobe. Simptomi i intenzitet depresije variraju od blažeg stanja i osjećanja, promjene u raspoloženju, do vrlo teških i mučnih, kao što su nizak nivo samokontrole, samopoštovanja, do potpunog gubitka svih voljnih aktivnosti i motivacije, kao i patološkog tugovanja i mračnih misli. Svaku promjenu raspoloženja u smislu da nam već neki period predstavlja težinu da radimo neke obične stvari koje smo prije toga radili s lakoćom, ako smanjimo sposobnost uživanja, ako se teško opuštamo, ako se povlačimo od ljudi, ako nam sve češće smetaju neke okolnosti, neki banalni sadržaj ili stresovi koji nam prije toga nisu pravili veliki teret, onda je to siguran znak da se treba potražiti stručna osoba. Koliko smo i depresivni i anksiozni kao društvo, ali i da li bi potražili stručnu pomoć i bili iskreni i svjesni da prepoznaju taj trenutak, pitali smo građane Podgorice. Svaka normalna osoba i svugdje u svijetu je sasvim normalno da ljudi rade na sebi, tako da bi se obratila, zašto da ne? A se tiče društva, ne znam, radije pričamo o pojedincima nego o društvu, ne znam. Ali vrijeme koje odiše nekom nesigurnošću jako puno doprinosi anksioznosti kod ljudi. Depresivnost je također tu jako prisutna iz razloga što mi često opažamo tu bespomoćnost, nedostatak motivacije, volje za mnoge stvari, čak i one svakodnevne koje bi se negdje podrazumijevale da bi bilo u redu da se rade. Ukoliko primijetite naravno bilo kakav simptom kod sebe, bitno je da ukoliko ne možete ne primijetiti da možete sebi da pomognete, naravno da kažem, potražite stručnu pomoć. U mojoj okolini ne znam baš toliko slučajeva ili ljudi kao po navici to znaju da kriju i da probaju sami sa sobom da rešavaju problem. Što nekad i nije loše, zato što ako se ne izborimo sami sa sobom, u suštini ako mi to ne prelomimo, neće nam baš druga neka pomoć, značajna pomoć, ako prvo mi sa sobom ne priznamo sebi problem prvo. A za pomoć mislim da posebno danas ne treba nikako bježati od tih stvari. Kad se obratiš stručnom licu, trebaš da čekaš jedno vrijeme da bi došao na red da dobiješ savjete, tako da ne znam koliko je to od pomoći. Mentalna higijena i prevencija kvalitetna je svakako izazov, ali i zajednička odgovornost kompletnog društva. Nekako kod nas i dalje ne postoji ta to razumijevanje zajednice koja mora da shvati da u psihijatriji ne nastaje ništa preko noći, kao što ništa i ne nestaje preko noći. Iako je ovo još uvijek tabu tema u odnosu na trendove i statistike u naprednim zrelim demokratskim zemljama, ćutanje nikada ne smije biti opcija. Nikada nije kasno da ponovo zavolimo sebe i da razriješimo sve unutrašnje konflikte. Uostalom, i to je, kao i sve u životu, odluka. Ugledni crnogorski reditelj i dramaturg Goran Bulajić preminuo je danas u 66. godini. Crna Gora je od danas siromašnija za jednog velikog stvaraoca, dramaturga i reditelja. Napustio nas je Goran Bulajić, objavilo je Kraljevsko pozorište Zetski dom. Tokom duge karijere režirao je više desetina pozorišnih komada širom Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije, kao i brojne televizijske drame. Bulajić je na proslavi 70-godišnjice Crnogorskog narodnog pozorišta dobio status doživotnog člana te kulturne institucije.
Info Plus nastavljamo vijestima iz regiona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, sa kojim je razgovarao o svim važnim pitanjima za Srbiju i Srpsku. Vučić je naveo da je sa Dodikom imao dvosatni sastanak. Razgovarali smo o svim važnim pitanjima za Srbiju i Srpsku. Dogovorili smo ubrzanje u sprovođenju u dijelo svih zajedničkih projekata, posebno onih od najvišeg nacionalnog značaja, poput izgradnje memorialnih centara posvećenih Jasenovačkim žrtvama, napisao je Vučić na Instagramu. Ministar spoljnih poslova Sjeverne Makedonije Bujar Osmani smatra da je sporazum Kosova i Srbije neophodan zato što se, kako kaže, u geopolitici dešavaju brze promjene koje ne idu na ruku Balkanu. Osmani kaže da na Balkanu i dalje može biti izazova i tenzija, pa ističe da je potrebna posebna pažnja. Bezbjedonosna situacija na Balkanu je još uvijek izazovna, ali ne vjerujem da postoji eminentna prijetnja destabilizacije. Na Balkanu ne očekujemo nikakvu destabilizaciju koja može da se desi, ali može biti izazova i tenzija. Potrebna nam je posebna pažnja, kaže on. Što se tiče nacrta statuta zajednice srpskih opština, koju je prihvatio premijer Aljbin Kurti, ne komentarišući previše, Osmani kaže da je to pitanje unutrašnjeg uređenja Kosova. Dejtonski sporazum uništen je do te mjere da se postavlja pitanje da li postoji. Posmatrajući pojedince koji vršljaju po Bosni i Hercegovini i sprovode samovolju na nelegalan i nelegitiman način, a na štetu Srba saopšteno je iz asocijacije Stvaraoci Republike Srpske povodom 28 godina od potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Iz asocijacije ističu da se srpski narod samo organizovao i ujedinio kako bi za sada na miran i demokratski način zaustavio takvo ponašanje i svakodnevno narušavanje međunarodnog prava. Nećemo više bilo kome dozvoliti da nekažnjeno vršlja po Republici Srpskoj i donosi svoje propise i nastavlja sa sankcijama. Pošto demokratskim putem nije mogao da spriječi ovakvo ponašanje i rušenje Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, srpski narod je odlučio da se samo organizuje i jedinstvom pokaže gdje su granice Republike Srpske i da na tim granicama zaustavi prodor ovog bezvlašća, upozorili su iz ove asocijacije. Ukazali su da je Dejtonski sporazum, odnosno Ustav Bosne i Hercegovine, narušavan do te mjere od strane pojedinaca, a posebno visokih predstavnika i međunarodne zajednice, i to po pravilu u sprezi sa pojedincima iz političkog Sarajeva. Navode da su neshvatljivi metode i načini kojima se služi međunarodna zajednica i pojedini političari iz Sarajeva kako bi ugrozili Republiku Srpsku i njene institucije, uključujući i kažnjavanje i protjerivanje pojedinih njenih funkcionera i rukovodilaca. U oružanom sukobu Izraela i Hamasa izraelske snage pojačale su napade na gradove na sjeveru Gaze. Reuters navodi da je 13 ljudi ubijeno u dompu u kampu u centralnom dijelu. U Ukrajini se nastavljaju borbe oko Kupjanska i Avedejvke, gdje obje strane trpe velike gubitke. 44. je dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Najmanje 15 Palestinaca ubijeno je rano jutros u izraelskom bombardovanju centralnog i južnog dijela pojasa Gaze, javila je palestinska novinska agencija Wafa. Reuters navodi da je 13 ljudi ubijeno u domu u kampu Nusejrat u centralnom dijelu pojasa Gaze, dok su žena i dijete poginuli u južnom gradu Khan Yunis. Izraelske odbrambene snage saopštile su da su borbeni avioni preko noći pogodili mnoge ciljeve Hamasa u gradovima Džabalija, Bet Lahija i kvartu Zejtun u pojasu Gaze. Kako se ističe, kopnene snage već su počele dublje da prodiru u Gazu, posebno u Džabaliju i Zejtun. Izraelska vojska saopštila je da je ubrzo nakon što su se u sjevernom Izraelu začule sirene za raketnu opasnost, locirala i uništila ciljeve Hezbolaha u Libanu. Kako se navodi u saopštenju, desetine minobacačkih granata ispaljeno je na Izrael sa druge strane libanske granice rano jutros. Portparol jemenskih Huta koje podržava Iran, Yahya Sarea, rekao je da će grupa gađati sve brodove u vlasništvu ili kojima upravljaju izraelske kompanije ili koje nose izraelsku zastavu, objavljeno je na Telegram kanalu grupe. Portparol je pozvao sve zemlje da povuku svoje građane koji rade u okviru posada takvih brodova. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell rekao je da se rezolucija Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih
Ujedinjenih nacija o humanitarnim pauzama u Gazi mora primijeniti. Odluke Saveta bezbjednosti nisu samo riječi, one se moraju primijeniti, rekao je Borelj na zajedničkoj konferenciji za novinare sa katarskim premijerom u Dohi. Rat u Ukrajini ušao je u 634. dan. Nastavljaju se borbe oko Kupjanska i Avdijevke gdje ruske snage napadaju već nekoliko nedjelja, a obje strane trpe velike gubitke. U ukrajinskom regionu Sumi 56-godišnja žena i njen 28-godišnji sin su ranjeni tokom ruskog granatiranja, saopštilo je generalno tužilaštvo. Pet osoba, uključujući 3-godišnju djevojčicu, povrijeđeno je u ruskom artiljerskom granatiranju Hersona jutros, saopštio je ukrajinski ministar unutrašnjih poslova Igor Klimenko. Ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila je noćas oko 10 ruskih dronova Šahed iznad Kijeva i na prilazima gradu, saopštile su gradske vlasti. Rusija napada Kijev dronovima već drugi dan za redom. Ruske snage od jutros granatiraju Herson sa lijeve obale Dnjepra, koju drže pod kontrolom. Načelnik lokalne ukrajinske uprave Roman Mročko objavio je na Telegramu da su se u Hersonu čule eksplozije, te pozvao stanovništvo da pređe na bezbjednije mjesto. Ukrajinski generalštab je saopštio da ruske snage nastavljaju napade u pravcu Avdajevke i Marinke, a oružane snage Ukrajine su odbile najveći broj napada. Ukrajinske snage su odbile i ruske napade u pravcu Kupjanska, Bahmuta i Šahtjorska. Sve vrste goriva će pojeftiniti od utorka 21. novembra za 1 do 6 centi po litru, saznaje portal Adria iz Udruženja naftnih kompanija. Cijene bezolovnog benzina sa 98 i 95 oktana bi od utorka trebalo da budu niže za cent, dok će eurodizel pojeftiniti 6 centi. Također, za 6 centi bi trebalo da bude snižena i cijena ložulja. U ponedjeljak će biti promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Uveče jače na oblačenje sa zapada. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od minus 2 do 7, a najviša dnevna u Crnoj Gori ići će od 7 do 16 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovija dešavanja uvijek možete pratiti i na našem portalu adria.tv. Prijatno i ugodno veče želim. Do gledanja.